Javnogradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava putnike da će linija broj 41 i polasci koji se obraćaju kroz Rumenku na linijama 42 i 43 voziti izmenjenom trasom od 18. do 22. maja. Autobusi na liniji broj 41 i polasci koji po redu vožnje saobraćaju kroz naselje Rumenka na linijama 42 i 43 od ponedeljka do petka kretaće se na sledeći način. Smer iz Novog Sada. Od raskrsnice Vojvođanske ulice i ulice Oslobođenja autobusi saobraćaju pravo Vojvođanskom, zatim skreću desno u Partizansku ulicu i dalje nastavljaju redovnom trasom. Na izmenjenom delu trase autobusi na liniji broj 41 koriste stajalište Rumenka centar. Smer iz Rumenke od raskrsnice Partizanske i ulice Oslobođenja autobusi saobraćaju levo u ulicu Oslobođenja do Vojvođanske ulice i dalje nastavljaju redovnom trasom.